Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme žene otiđoše žurno s groba, te sa strahom i velikom radošću otrčeše javiti njegovim učenicima. Kad eto im Isusa u susret, reče im: zdravo. One polete k njemu, obujme mu noge i ničice mu se poklone. Tada im Isus reče: ne bojte se, idite, javite moje braći da pođu u Galileju, ondje će me vidjeti. Dok su one odlazile, gle, neki od straže dođoše u grad, javiše glavarima svećeničkim sve što se dogodilo. Oni se sabraše sa starješinama na vijećanje, uzeše mnogo novaca i dadoše vojnicima govoreći: recite, noću dok smo mi spavali, dođoše njegovi učenici i ukradoše ga. Ako to dočuje upravitelj, mi ćemo ga uvjeriti i sve učiniti da vi budete bez brige. Oni uzeše novac i učiniše kako bi jahu poučeni. I razglasilo se to među Židovima sve do danas.